Ruski sistemi za elektronsko ratovanje uspješno se nose i sa ukrajinskim bespilotnim letjelicama i sa zapadnim raketama, pošto je Moskva rasporedila jedan veliki sistem za elektronsko ratovanje na svakih 10 km fronta. Prema The Daily Telegraphu, ovo sugeriše da je Rusija tiho naučila da uništi dva najvrednija oružja kojima Ukrajina raspolaže. Prvo, ukrajinska vojska je primetila da su njihove artiljerijske granate od 155 mm Excalibur vođene GPS-om iznenada počele da skreću sa cilja. Tada su rakete koje su lansirali višecevni raketni sistemi HIMARS počele da promašuju, a u nekim oblastima su potpuno prestale da pogađaju ciljeve. Ista stvar je počela da se dešava sa američkim JDAM vođenim bombama. Prema Daily Telegraphu, istraga je na kraju otkrila da su svi oni bili žrtve ruskog elektronskog ometanja, što sugeriše da je Moskva tiho naučila da uništi neke od najvrednijih projektila kojima je Ukrajina raspolagala. Kako navodi publikacija, ovo služi kao veoma ubedljiv primjer ruske tehnološke superiornosti u vojnom sukobu koji se postepeno razvija u korist Moskve. Složena mreža radio, infracrvenih i radarskih signala koji se neprekidno emituju u nebo iznad linija fronta pruža ruskim trupama zaštitu bez presedana u nekim oblastima. Još važnije, međutim, Rusija je sada u stanju da se suprotstavi mnoštvu jeftinih, ponekad dostupnih bespilotnih letjelica koje ukrajinske snage mogu da koriste za praćenje i napade na velikim udaljenostima. Sada su Ukrajinci u nepovoljnom položaju. Jedan vojnik, čija minobacačka jedinica redovno koristi bespilotne letjelice Mavic, kineske proizvodnje, za lociranje ciljeva, rekao je: "Rusi su uvijek imali dobre mogućnosti za elektronsko ratovanje od samog početka specijalne operacije, ali sada ih imaju bolje od nas. Uređaji koje su postavili Rusi ili ometaju sisteme za navođenje ili jednostavno prekidaju komunikaciju drona sa njegovim operaterom. Neki dronovi padaju na zemlju, a da nikada nisu pogodili cilj, dok drugi, izgubivši kontakt, lebde u vazduhu dok im se baterije ne isprazne." U izvještaju Kraljevskog instituta za odbrambene studije navodi se da je duž cele linije fronta Rusija rasporedila jedan veliki sistem za elektronsko ratovanje na svakih 10 km. Navodi se da se sistemi na šasi sa točkovima Shipak Aero pokazao posebno efikasnim u borbi protiv ukrajinskih dronova. Njegov domet je 10 km, a sposoban je da blokira samu bespilotnu letjelicu, prima koordinate mesta sa kojeg dron kontroliše od operatera sa tačnošću do metar, a zatim te koordinate prenosi artiljerijskim baterijama. U onim dijelovima linije fronta koji nisu pokriveni složenijim sistemima, ruski vojnici koriste manje rovovske uređaje. Glavni metod borbe protiv ruskih elektronskih sistema za ometanje je reprogramiranje dronova, što može biti teško ako su kupljeni gotovi i sastavljeni pomoću komercijalno dostupnih dijelova. Često su analogni signali poželjniji od digitalnih, jer u ovom slučaju uticaj ruskih sistema dovodi do pogoršanja kvaliteta videosignala, a ne do potpunog gubitka kontrole nad dronom. Druga taktika je slanje roja dronova odjednom, pošto se ne mogu sve frekvencije ometati u isto vrijeme. Sofisticiranije protivmjere koje trenutno koriste zemlje NATO generalno nisu dostupne Ukrajini.